Prije desetak dana putem društvenih mreža proširila se priča o akterima koji su na Trbeviću s grupom djece obavili namaz i zbog toga dobili prekršajne naloge u iznosu 100 konvertibilnih maraka. Riječ je o nepristojnom ponašanju, obavljanju namaza kako su zabilježili policijski službenici RS-a. Događaj koji je izazvao dosta polemike na kraju je dobio neočekivan rasplet. Pokrenuta je inicijativa za izgradnju džamije na Trbeviću. U međuvremenu je napravljen projekt, a javio se i potencijalni investitor. Bajro Čavčić i Semir Vatrić nisu mogli naslutiti da će obavljanje namaza s grupom djece na Trbeviću rezultirati prekršajnim nalozima. Upravo je to jedan od osnova islamskog vjerovanja i jednostavno nisu željeli ništa osim obaviti ovu dužnost. Žao nam je što nije bila malo veća tolerancija, shvaćanje i razumijevanje, da ljudi shvate to što mi radimo, da imamo potrebu da to radimo, a s druge strane i druge vjere se mole svome Bogu na određene načine. I na kraju krajeva to je naše pravo, vjersko pravo, koje nam je zagarantovano i samim Ustavom. Podsjećaju upravo kako obavljanje namaza samo po sebi odvraća od ružnih dijela. Zar neko može pomisliti da neko ko klanja namaz, da može biti, da provocira nekog? Znači, došli smo tu na izlet na Trebević, poveli smo našu djecu da se igraju, obavili smo naš namaz 5 minuta i to neko smatra provokacijom. Podrška ovim ljudima nije izostala, a korak više napravio je vijećnik u općinskom vijeću Starog grada Adi Zahiragić. Podnio inicijativu kojom je zatraženo da općinske službe uz konsultacije s islamskom zajednicom pronađu lokaciju na Trebeviću gdje bi se gradila džamija. Sve što se dešavalo, kaže, bio je povod, a nikako motiv, jer su motivi višestruki. Između ostalog, ogromna posjećenost i potencijalna posjećenost Trebevića od strane naših građana iz kantona Sarajevo i širom Bosne i Hercegovine, a kao i turista iz arapskih zemalja. Također, potreba za otvaranjem jednog takvog centra u prirodi na domak Sarajeva, gdje bi učenice medresa Fakulteta islamskih nauka imali mjesto gdje će da izučavaju islamsku nauku. Nakon ove inicijative javio se poduzetnik Nermin Hubić. Realizuje li se navedeno, kaže, finansirat će izgradnju džamije i pratićih objekata, a zatim je uvakufiti. Sebe svemu ovom ova jedna negativna priča izgleda da će, ako Bog da, uroditi plodom jednom pozitivnom pričom, tako da svi akteri u ovome će imati nekakvu korist. Lično ja vodim se onom da ko izgradi džamiju na Dunjaluku, da će njemu Allah Đelešanuhu izgraditi dvorac u Džernetu. To je jedini motiv. Sve je pratio i sarajevski arhitekt Faruk Kapidžić, koji je već izradio projekt džamije i pratećih sadržaja na Trebeviću. Kako je naveo, to je njegov doprinos u rješavanju problema nedostatka vjerskog objekta na području jednog od najvećih izletišta. Cjelina je sada zaokružena, a sve zavisi od političke volje i saradnje svih nivoa vlasti.